Sajam sporta koji se ove godine od 24. do 26. novembra pod sloganom Srbija, zemlja sporta održava u Beogradu, jedan je od najvećih i najposećenijih na Balkanu, samim tim i vrlo značajan za sve sportske poslenike. Sportski centar će na svom sajamskom štandu promovisati Vrnjačku banju kao primamljivu sportsko-turističku destinaciju, a u tome će sem podrške opštine imati i dobre promotere. Vrnačka banja sportski centar će imati svoj upečatljiv štand sva tri dana na sajmu i ono što je sada definitivno da će promoteri kako opštine i sportskog centra tako i svojih aktivnosti biti Ratko Nikolić, Andreja Lekić, Igor Rakočević, Vlada Kuzmanović, Nikola Rađen i ostali vrhunski sportisti i žive legende srpskog sporta. To su sve ljudi koji su sarađivali sa vama A, i promovisali? Su, tako je, koji su sarađivali i koji uh, od 2018. kreću neku novu saradnju kao što su uh, Ratko Nikolić i Andreja Lekić. Biće tu i predstavnici košarkaškog kluba Crvena zvezda, ali i Biciklističkog saveza Srbije sa kojim bi sportski centar uskoro mogao da proširi saradnju. Reč je o biciklističkoj Balkanijadi koja bi sledeće godine trebalo da bude organizovana na teritoriji Vrnjačke banje, Trstenika i Aleksandrovca. O tome su nedavno predstavnici ove tri opštine pregovarali u banji. Na sastanku su bili i predsjednik Biciklističkog saveza Srbije gospodin Banović, kao i e, glavni saradnik ministra omladine sporta gospodin Bogdan Knežević. Razgovaralo se o potencijalnoj balkanijadi u biciklizmu e, koja je na programu, koja će biti na programu u junu 2018. godine. E, plan i I neki cilj naš je da se ono upravo organizuje na površini ove tri opštine. Inače, sama Balkanijada je ima za učešće 12 zemalja, ali ono što je gospodin Banović izno tog dana trke će biti, da kažemo, tog slobodnog karaktera i da on već sada ima pored balkanskih zemalja još najmanje isti broj zainteresovanih zemalja van teritorije balkanskog poluostrva. Balkanijada bi ovaj deo Srbije mogla da dovede bicikliste iz 25 zemalja i da tako dobije značajno mesto na mapi evropskog cikloturizma jer na starom kontinentu ima nekoliko miliona registrovanih cikloturista. U sportskom centru su optimisti kada je reč o dobijanju Balkanijade i veruju da će načelni dogovor uskoro dobiti i zvaničnu formu.